počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 25. maj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na svečanoj iftar večeri, čiji je domaćin bio ambasador Egipta u Beogradu Amr Al-Guvaili, čestitao je sveti muslimanski mjesec Ramazan i poručio da Srbija ima želju da razvija prijateljske odnose sa cijelim muslimanskim svetom, saopštila je egipatska ambasada. Kako se navodi, obraćajući se ambasadorima organizacije islamske saradnje, liderima islamske zajednice Srbije i crkvenim predstavnicima u rezidenciji egipatske ambasade u Beogradu, Vučić je istakao želju Srbije da jača postojeće prijateljstvo, učvrsti temelj saradnje i razvije prijateljske odnose sa cijelim muslimanskim svetom. Od 2014. godine do danas sprečen je prijem takozvanog Kosova u 9 međunarodnih organizacija, a za 4 godine od 2014. do 2018. godine 13 država je povuklo priznanje, stoji u izveštaju o pregovorima između Beograda i Prištine od 2013. do maja ove godine, koji je stigao u Skupštinu i bit će predmet rasprave. Sednica na kojoj će izveštaj o Kosovu i Metohiji biti jedina tačka dnevnog reda zakazana je za ponedeljak 27. maj. Broj ulazaka migranata u Srbiju povećan je u proteklih nekoliko nedelja, pre svega iz pravca Severne Makedonije, a zbog sve češćih pokušaja ilegalnog prelaska granice u zemlje Evropske unije, rastu i rizici po njihovu bezbednost, izjavio je za Tanjug direktor Centra za pomoć i zaštitu tražiocima azila Radoš Đurović. Dnevno u zemlju uđe između 80 i 100 ljudi, od kojih se neki zadržavaju u Preševu na jugu centralne Srbije, gde se prijavljuju i zatim smeštaju u centrima, ali većina nastavlja put dalje ka severu, krećući se glavnim saobraćajnicama, prugom ili peške, često uz pomoć krijumčara, kažu iz ove organizacije. U zdravstvenim ustanovama širom Srbije u nedelju 26. maja biće nastavljena akcija besplatnih preventivnih pregleda za građane, najavilo je Ministarstvo zdravlja. Preventivni pregledi će se raditi i u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. U Staroj Pazovi će svi građani i oni bez zdravstvenog osiguranja moći da obave oftalmološke preglede, urade ultrazvučni pregled abdomena, EKG, izmere šećer u krvi i krvni pritisak. Novina je od ove nedelje da će dežurni lekari biti i u Novoj Pazovi i Starim Banovcima, koji će obavljati opšti preventivni pregled pacijenata, a na sva tri mesta zdravstvene ustanove bit će otvorena vrata od 8 do 16 časova. Osnovna škola Milan Hadžić iz Vojke juče je proslavila svoj dan svečanim programom u sali Doma kulture. Pusti brigu, uzmi knjigu. Naziv je programa povodom dana osnovne škole Milan Hadžić u Vojki, koji je ove godine bio posvećen jubileju 100 godina vojačke čitaonice i biblioteke Vladislav Čikoš. Učenici su kroz likove Vladislava Čikoša, čije ime nosi biblioteka, Miloša Hadžića, koji je poklonio školi biblioteku, i Aćima iz emisije Na slovo na slovo, ali i likove iz bajki, govorili o potrebi za čitanjem, čuvanjem knjiga i potrebi za znanjem. Ja sam glumio Aćima, voditelja emisije Na slovo na slovo. Luka Topić je glumio Vladislava Čikoša, a Luka Rosić je glumio Miloša Hadžića. Svake godine odaberemo jednu temu i povežemo sa tom temom neku od znamenitih ličnosti našeg mesta, te onda deca voditelji glume te istorijske ličnosti i evociraju uspomene na njih i ono što su oni doprineli i koji je njihov značaj. Veroučitelj Slobodan Grujić jedan je od nagrađenih nastavnika za postignute rezultate i doprinos radu škole, jer su na svečanosti također uručene nagrade učenicima i njihovim mentorima za postignute uspehe na brojnim takmičenjima. Također sam dobila nagradu za učestvovanje na opštinskom takmičenju čitalići. Osvojila sam tamo treće mesto i učestvovala sam na recitatorskoj smotri. Direktorka škole Slavica Stošić je, čestitajući svima dan ustanove, naglasila da je uloga učitelja da podrži decu da izaberu pravi put. Ovu častu i odgovornu dužnost obavlja čitav tim ljudi
jer je jedino tako moguće da bismo ispunili cilj i smisao obrazovanja. Nećete mi zameriti što ću ovaj dan slovenske pismenosti i kulture najprije čestitati njima i našim dragim đacima, njihovim roditeljima sa kojima su najbliži saradnicima. S obzirom na veliki jubilej Vojačke biblioteke i mnoge istorijske ličnosti koje su dale svoj doprinos razvoju sela, škola je bila i ostaće oslonac i branik kulture, čulo se između ostalog na proslavi. U Novoj Pazovi je sinoć održan prvi koncert u okviru 14. Međunarodnog dečijeg festivala folklora Razigrana mladost. Međunarodni dečji festival folklora Razigrana mladost održava se u Novoj Pazovi po 14. put. Revijalnog je karaktera i okuplja decu iz različitih krajeva koji su mali ambasadori kulture sredine u kojima žive, a za cilj ima da se deca koja su vredno radila nagrade i pokažu svoje umeće. Naglasio je Goran Krkobabić, direktor manifestacije na otvaranju. Ove godine učestvuje 6 ansambala iz inostranstva, iz Rusije, Rumunije, Mađarske, Slovenije, Bosne i Hercegovine i 6 ansambala iz Srbije, kao i domaćini, članovi Kulturno-umetničkog društva Mladost. Neizostavni učesnik postala je 9-godišnja Božidara Tafrovska iz Bugarske, a po prvi put na festival su došli članovi ansambla Zlatna kapija umetničke škole Igor Stravinski iz Moskve, također iz Bratunca iz Bosne i Hercegovine. Naš ansambl neguje i čuva od zaborava rusku tradicionalnu muziku i u tome im uveliko pomaže gospodin Dimitrij Makijev, koji radi sa njima. Dolazim iz Bratunca. Večeras smo prvi put došli sa našim kudom da nastupimo ovdje u Novoj Pazovi. Igrali smo Binačku Moravu igre iz Kosovskog Pomoravlja i bilo je prelijepo stvarno. Od jednog godine igram Sjeno slama i Haj povedi veselo i ja bredom. Kako je bilo večeras igrati? Lepo. Drugi dan festivala je u planu defile, a zatim i drugi koncert. Organizator je Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Prvi dečiji baletski festival pod nazivom Stvori svoju umetnost održat će se u Kulturnom centru u Novim Banovcima u nedjelju 26. maja od 18 časova. Organizator je umetnički centar Adađo, a pokrovitelj opština Stara Pazova i mesna zajednica Novi Banovci. Sutra sunčano sa slabim do umerenim zapadnim i jugozapadnim vetrom. Najniža temperatura od 9 do 14, najviša od 22 do 26 stepeni. Posle podne i krajem dana na jugozapadu na oblačenje sa kišom i grmljavinama. Bile su to vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno provedite ostatak vikenda. Doviđenja.